člana 21 poslovnika, predlože se Emilija Popović, odbornik sa izborne liste Aleksandar Vučić, Pirot, osnovno stane, za zamjenika predsjednika Skupštine grada Pirot. Dođe u prilogu, početi, i tekni podržavamo. Uzimam pravo da predložim kandidata za zamjenika predsjednika Skupštine grada Pirot. Profesor dr. Emilija Popović rođena je 5. aprila 1975. godine u Nišu. Završila je srednju muzičku školu, zatim fakultet muzičke umjetnosti 1998. godine. Doktorirala je 2014. godine na Univerzitetu u Nišu. Pedagoški radnik je u radnom odnosu od 1.2.1996. godine kao nastavnik muzičke kulture u osnovnoj školi, gimnaziji, osnovnoj muzičkoj školi, profesor solfeđa i prvi direktor muzičke škole u Pirotu. Predavač na višoj školi, a danas profesor strukovnih studija u visokom obrazovanju. 2008. godine bila je član tima za reformu programa na predmetu solfeđa u osnovnim muzičkim školama u Republici Srbiji. A 2019. godine na poziv Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja učestvovala je u izradi nacrta kompetencija za obrazovanje vaspitača i učitelja Srbije. Bavi se naučnim radom i vodi nastavu u odseku Pirot. Ovo je nešto što je najkonciznije u biografiji profesora dr. Emilije Popović, ima puno toga da se kaže. Bila je u prethodnom sazivu zamjenik predsjednika Skupštine, pa zato i pozivam sve odbornike da za predlog da dr. Profesor Emilija Popović bude zamjenik i u ovom sazivu. Zahvaljujem se.